Jedna jako uspešna godina kada govorimo o radu i aktivnostima Centra za kulturu sada je već iza nas. Nova kalendarska godina je uveliko počela, a mesec januar svakako je bio u duhu raspusta u bioskopu, odnosno dečjih animiranih crtenih filmova koji su namenjeni najmlađoj publici, ali tu su naravno i pozorišne predstave i filmski program. Koje su to aktivnosti, šta je to što je aktuelno ovih dana u bioskopu, reći će nam Valerija Čolović, realizator programskih aktivnosti. Pa ako se po januaru godina poznaje, bit će ovo vrlo uspešna godina za Centar za kulturu. Evo ovako kao što ste najavili, raspust u bioskopu od 9. januara pa do danas. Filmske projekcije pogledalo je preko 2000 ljudi u Aranđelovcu. Znači, vrlo smo zadovoljni. Lepu gledanost, znači film Oluja je zaokružila januar sa izuzetnom posećenošću. Šta reći, sami podaci govore sve o tom filmu. Film koji prati egzodus i stradanje Srba iz Krajine. Prve nedelje prikazivanja pogledalo je u Srbiji, naravno, preko 30.000 ljudi. Ništa manje interesovanje nije bilo ni u Aranđelovcu. Sve projekcije su nam bile popunjene, tako da smo, evo to je i novina, uveli još jedno treće reprizno prikazivanje filma. Zakazano je za 8. februar od 19 sati. Već večeras nastavljamo sa projekcijama, to je filmskim projekcijama, to je film Gaja Ritchija, Operacija Fortuna sa Jasonom Stathamom u glavnoj ulozi, jedna lepa, zanimljiva akcija i prepoznatljiv britanski humor. Već 4. februara, to je subota, još jedan filmski spektakl, ovaj put Avatar, ali ovaj put u 2D animaciji. Avatar, koji je najgledaniji strani film u Srbiji, potukao je do sada sve rekorde gledanosti. Već 6. nastavljamo, to je od ponedeljka, imamo jedan crtani film, Kiki Roki već viđeno, on je 6. i 7. februara od 18 časova, a uveče od 26. znači februara imamo Stric, domaći film sa Mikijem Manojlovićem u glavnoj ulozi. Film je do sada pobrao preko 20 nagrada na različitim festivalima, pa možda zanimljivo da gledaoci dođu i da pogledaju taj film. 7. imamo jedan horor za naše mlađe posetioce, to su Duhovi prošlosti. 9. Mačak u čizmama. To je jedan opet reprizni film iz upravo sa revije Raspust u bioskopu. 2 projekcije su bile prepune, opet veliko interesovanje za taj film, pa smo odlučili da ga prikažemo još jednom u repriznom terminu. I 10. još jedan domaći film, to je Usekovanje. Kada govorimo o pozorišnom programu Centra za kulturu, pozorišni program ove godine otvorila je pozorišna predstava Detinjarije Tihomire Tike Stanića, a šta je to što nastavlja pozorišni program? Evo već sutra, u petak, dolazi nam Bitev teatar sa predstavom Devojka i smrt. To je jedan komad koji igra na svim većim pozorištima u svetu, prikazan je na Brodveju. Nama dolazi glumačka podela Milan Marić, Đurica, Aleksandar Đurica i Tamara Krcunović. Tako da još jedno kvalitetno, naravno, pozorišno veče, a od 17. februara dolaze nam arhivatori. To državni posao izašao iz svoje kancelarije, tu nam je Čvarkov, Torbica, Boškić, dolaze u dvoranu Park. Ne moramo da komentarišemo apsolutno neverovatno zanimanje za predstavu, tako da smo presrećni što su nas uvrstili na svoj kalendar prikazivanja. Beograd je 16. mi smo 17. i Nikola Đuričko 1. marta sa svojom stand-up komedijom Showbiz. Sam je pisao tekst za tu monodramu. Naravno, bavi se njegovim poslom, njegovim životom, detaljima iz njegove karijere, tako da još jedno nezaboravno veče sa mnogo smeha. I evo nešto najnovije, sredinom aprila nam dolazi Atelje 212 sa predstavom Sin. Ono što je takođe aktuelno kada govorimo o radu Centra za kulturu jeste i audicija, odnosno mogućnost da se naši najmlađi Aranđelovčani prijave za gradski hor. Kakve su propozicije, ko sve može da se prijavi?
Veliko interesovanje za dečiji gradski hor namenjen je deci od 6 do 14 godina. Propozicije možete tačno da pogledate za sve roditelji koji su zainteresovani, naravno, da prijave svoju decu na našem web sajtu. Imamo i na Instagram stranici, Facebook stranici Centra za kulturu. Ove godine nastavljamo sa radom sa decom. Jelena Grujić, profesorka i muzičke škole, će da radi sa njima, tako da na upravo tom konkursu koji je objavljen su i njeni kontakt podaci. Svi roditelji koji imaju neke nedoumice ili neka dodatna pitanja mogu da je pozovu, konsultuju se sa njom, a vrlo uskoro za još jedan program za koji vlada veliko interesovanje je Škola glume. Uskoro ćemo izaći sa detaljima za taj program. Neverovatno je zanimanje dece za školu glume. Evo, samo prošle godine preko 80 polaznika je bilo za taj program. Kada je reč o našim najmlađim sugrađanima, ne možemo da ne pomenemo da je tokom cijele prošle godine bila aktualna dečija subota, u smislu da su svake subote bile organizovane u Centru za kulturu, odnosno u dvorani Park i dečije pozorišne predstave. Da li će to biti slučaj i ove godine? Naravno, evo, protekla subota je bila Mačak u čizmama vrlo posjećena. Deca su uvek u fokusu Centra za kulturu. Projekcije su naravno besplatne subotom, tako da nastavljamo i sa tim programom. Takođe, još jedna od aktivnosti Centra za kulturu jeste i Savremena gradska galerija. Trenutno je jedna postavka u toku. Posetioci mogu svakog radnog dana od 10 časova da dođu. Trenutno je postavka otvorena do 27. februara. Galerija radi od 10 sati ujutru. Otvorena je i pozivamo sve sugrađane da dođu i da je pogledaju.